Nacrt strategije razvoja opštine Istočna Novo Sarajevo za period 2022-2028 godina, koji je usvojen u Skupštini opštine, najvažniji je dokument koji usmjerava pravce razvoja opštine u narednih 7 godina, istakao je načelnik opštine Istočna Novo Sarajevo Jovan Katić. Nacrt strategije razvoja opštine do 2028. godine, naveo je Katić, upućen je u javnu raspravu, koja će biti otvorena 30 dana i evo nadamo se, ako nisu odbornici dali bilo kakve sugestije, da će naši sugrađani prepoznati nešto što je u interesu razvoja opštine Istočno Novo Sarajevo za ovaj period i dati primjedbe na sam nacrt strategije. U Skupštini opštine Istočno Novo Sarajevo, naveo je načelnik Katić, usvojen je i program podsticaja razvoja poljoprivrede i privrede za ovu godinu u iznosu od 150.000 maraka. 90.000 za poljoprivredu, 60.000 za privredu. Za poljoprivredu će se odnositi za pomoć pri nabavci sadnog materijala, nabavku plastenika i povećanje plasteničke proizvodnje, što planiramo da realizujemo zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede, nabavka zasada voća, kao i podrška pribavljenju poljoprivrednoj proizvodnji. Donesene su i odluke o iznosu naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta, o utvrđivanju osnovice za obračun rente i o utvrđivanju početne prodajne cijene gradskog građevinskog zemljišta za ovu godinu, koja je za određeni procenat povećana u odnosu na prethodne godine. Tu je bilo dosta diskusija da li cijena zemljišta treba da iznosi 80 konvertilnih maraka u prvoj zoni. Mi smatramo da treba, jer povećanjem cijene zemljišta se povećavaju se i porezna nepokretnost i ostali nameti koji bi naši sugrađani trebali da plate. Prilikom licitacije, onaj ako ima dovoljan broj zainteresovanih osoba, sigurno da će ponuditi onu cijenu koja bi bila prihvatljiva za kupovinu zemljišta u prvoj zoni gradskog građevinskog zemljišta. U Skupštini opštine Istočno Novo Sarajevo usvojene su i odluke o pristupanju izradi regulacionih planova Centar 1 i Tvrdimići. U ime kluba odbornika SDS-a Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo, odbornik Natko Suđuka prenio je, kako je rekao, inicijativu neformalne grupe građana iz ulica Spasovdanska i Hilandarska o smanjenju cijene naknade za odvoz smeća. Gdje ljudi naravno porede da jedan, recimo, penzioner, kojih je mnogo u te dvije ulice, koji živi u 30 kvadrata, ne treba da plaća odvoz smeća kao višečlana porodica koja živi u stanovima od 100 i više kvadrata. Mislim da mi tu, kao naše preduzeće, rad ne može izgubiti puno kada bi se napravile paralele. Mislim da bi čak i veći novac išao u kase komunalnog preduzeća Rad. U Skupštini opštine Istočno Novo Sarajevo usvojene su odluke o pokretanju postupka o utvrđivanju opšteg interesa izgradnja saobraćajnice Cara Dušana i o utvrđivanju opšteg interesa Petina zemlja.